ರೊಟ್ಟಿ ದಾಟ್ಲಿ. U 2011. sudac finala Dina Kalet Bargati, a za fudbalski klub Novi Grad Sarajevo u finalu nastupaju kao kapetan Denis Serdarević, Daris Šebo, Tarik Uglješa, Amar Đuho, Imran Ramić, Imran Šabanija, Eldin Tantula, Anur Veljan, Amsal Karamuratović, Neva Bajramović, Danin Uzunović, Emir Bečinović, bravo, Emir Haskić i kao trener Jasmin Rožanica. Za Kustošiju.